gospodin Nikola Vukšić. Interesovane javnosti, možemo govoriti na jednu izuzetno aktuelnu i izuzetno važnu temu kada je budućnost Crne Gore u pitanju. Mislim da je odluka glavnog odbora Demokratske partije socijalista da ove aktivnosti organizuje u svim našim gradovima i da što više nas iz predsjedništva partije učestvuje neposredno u tim aktivnostima, ne samo znak pune posvećenosti Demokratske partije socijalista tom cilju, već i izraz potrebe da ono što je suština ove faze integracionog postupka, dakle faze javnog dijaloga, pokušamo prije svega u neposrednoj komunikaciji, odgovarajući na brojna pitanja koja sasvim prirodno proizlaze iz te komunikacije, razmotriti i razjasniti sve ono što su eventualne dileme ili nedoumice kada je naša integraciona agenda u pitanju. I mislim da nema boljeg mjesta u ovoj fazi da to radimo nego upravo u razgovoru sa našim najistaknutijim predstavnicima u pojedinim opštinama sa ciljem da ono što je, dakle, ne bih rekao samo infrastruktura, već potencijal na svaki način najveće partije u Crnoj Gori u potpunosti dođe do izražaja kada je ovo pitanje na dnevnom redu. Očigledno je iskazana potreba za ovakvom jednom aktivnošću iz prostog razloga što u javnosti vrlo često budete zasuti raznim interpretacijama, raznim stavovima, raznim, dakle, političkim, raznim oblicima političkog diskursa kada je ova tema na dnevnom redu i čini mi se da je jako važno odmah u startu pokušati odgovoriti na pitanje zašto NATO. Ja vjerujem da i vi sami, vjerujem, razmišljajući na ovu temu, sebi možete postaviti mnoga pitanja ili postavljate mnoga pitanja ili u razgovoru sa prijateljima ili saradnicima na poslu, ako se ta tema pokrene, postavljaju se razna pitanja ili debata, da kažem, uđe u jednu fazu značajne živosti. Podsjećajući se nekih ranijih vremena, podsjećajući se nekih aktuelnih problema, nekih aktuelnih izazova i sasvim je to prirodno, zato što tema bezbjednosti je nešto što prioritetno zanima svakog pojedinca. Dakle, da bi društvo bilo u dugom roku prosperitetno, ono mora prethodno biti sigurno, mora biti bezbjedno. Dakle, to je uslov bez koga se ne može. Dakle, razgovarajući sa starijim ljudima, vjerovatno se suočite sa pitanjem, pa dobro, zašto je NATO uopšte opstao? Ako je hladni rat gotov, ako nema više Varšavskog pakta, ako nema Sovjetskog savjeza, šta će nam onda NATO? To su, dakle, teme koje postavljaju ne samo naši ljudi koji pamte Varšavski pakt i to vrijeme, nego postavljaju u Crnoj Gori, postavljaju to pitanje i po cijeloj Evropi. Mladi ljudi, opet sa druge strane, koji se manje sjećaju toga ili se ne sjećaju uopšte toga vremena, ali žive u aktuelnim pitanjima, ne znam, recimo Afganistana ili neke Libije i tako dalje, i postavljaju pitanje, pa dobro, kakve veze imamo mi s tim, šta će nam to? I sasvim je, dakle, logično da morate ponuditi odgovarajući odgovor ukoliko želite iz te aktivnosti ili tog razgovora izaći sa uvjerenjem da ste uspjeli da predočite sve ono što su važni aspekti, sve ono što su prednosti integracijnog puta kada je NATO u pitanju. Dakle, ono što treba da razumijemo jeste da je NATO prije svega bezbjednosna alijansa, ali koja promoviše vrijednosti. Dakle, alijansa koja podrazumijeva okupljanje demokratskih zemalja, podrazumijeva okupljanje zemalja koje imaju iste vrijednosti, dakle, vrijednosti slobode, vrijednosti, dakle, demokratskog poretka, vrijednosti, dakle, tržišne ekonomije, dakle, sve ono što karakteriše naše ambicije, sa tim, kao države, u kom pravcu, dakle, da se razvijamo, sa tim što odgovara na prethodno pitanje, a to je pitanje, dakle, bezbjednosti i sigurnosti, jer je sve ostalo, politička stabilnost i ekonomski prosperitet, neposredno vezano za to. Drugo, ono što vrlo često čujete u javnosti od jednog broja ljudi koji smatraju da to ne treba da bude naš izbor, smatrajući da je NATO agresivna alijansa i tako dalje, često, dakle, prenebregavamo upravo okolnost da se formiraju takve vrste asocijacija upravo da bi sputale ili spriječile vojne sukobe. Dakle, to možda samo po sebi paradoksalno zvuči, pogotovo ako se prisjetimo nekog našeg iskustva u regionu, ali suština je upravo u preventivi. Dakle, ono što je u temeljnom ugovoru zapisano, a to je taj član 5 koji
garantuje svakoj zemlji članici da će sve ostale biti njoj, dakle, na usluzi ukoliko uđe ili bude prinuđena da uđe u neku vrstu sukoba, je upravo garant stabilnosti i bezbjednosti, dakle, garant prevencije ulaska u neku vrstu sukoba i do vojnog ili iskorišćavanja vojnih potencijala dolazi samo u zaista ekstremnim situacijama. Takođe, ne treba da zaboravimo ni to da se NATO vremeno transformisao od tog hladnoratovskog vremena prema današnjoj asocijaciji koja prije svega ima za cilj, dakle, ne samo prevenciju, već i suočavanje sa novim izazovima. A ti novi izazovi se ogledaju, recimo, i nekoj vrsti sajber terorizma i drugih oblika, dakle, drugih oblika ugrožanja bezbjednosti koje i te kako mogu da poremete dnevni život naših građana. Dakle, samo zamislite šta je bilo ukoliko ne bi raspolagali odgovarajućim mehanizmom, dakle, suočavanja sa tim kada bi, dakle, ne znam, hakeri iz jednog dijela svijeta upali naše informacijske sisteme i sve poremetili, da ne govorimo o bankarskom sistemu i tako dalje. Dakle, to su teme koje dolaze vrlo i vrlo visoko se pozicioniraju kada je ukupno bezbjednost u pitanju, jer te teme se prožimaju i to ne možete odvojiti. Ne treba samo posmatrati bezbjednost kroz, dakle, vojnu djelatnost. I ono što treba da budemo svjesni jeste da, bez obzira što sam siguran da ta bezbjednostna prijetnja u kontekstu našeg regiona ne može, ili nadajmo se, ne može više nikad biti izražena kao što je bila prije 15-20 godina ili u svim sukobima tokom 20. vijeka, ali to ne znači da neka druga područja prema kojima i naša zemlja inklinira ne mogu biti uvučena u jednu vrstu bezbjednostnih izazova, dakle, i ekstremnih bezbjednostnih izazova, kako je recimo područje Mediterana. Mi smo mediteranska zemlja i sve ono što se dešava u Mediteranu ima svoje implikacije na nas. Gdje ćete ilustrativnije primjera nego okolnost da je višestruko, dakle, u hiljadama procenata porastao broj azilanata iz tih područja zahvaćenih sukobima u samo zadnje dvije godine, dakle, kada govorimo o Crnoj Gori. Znači, to su sve situacije u kojima je bolje biti dio jedne šire alijanse nego biti ostavljen sam. Sve ovo je, dakle, neophodno prezentirati našim građanima i iz tog razloga pokušati objasniti zbog čega su, da kažem, te prednosti integracija u Sjevernoatlantski savez tako izražene i zbog čega je, recimo, Demokratska partija socijalista i praktično sve stranke koje čine široku vladajuću koaliciju, pa čak i neke opozicione stranke, za to da Crna Gora bude primljena u članstvo alijanse. Ono što takođe treba imati u vidu u našim okolnostima, kao što je važilo i za praktično sve zemlje tranzicije od 90. pa na ovama, to je da je proces učlanjenja u Evropsku uniju išao uporedo sa procesom učlanjenja u NATO. U najvećem broju slučajeva je članstvo u NATO prethodilo. Zbog čega? Dakle, jednim dijelom zato što apsolvirate pitanje bezbjednosti, koje je preduslov izgradnji jednog prosperitetnog sistema. Drugo, zato što zapravo članstvo u NATO-u stimuliše zemlje da se još brže nose sa odgovarajućim reformama političkog sistema da bi došle i do članstva u Evropskoj uniji. I u našim okolnostima svih mogućih ranijih bezbjednostnih izazova, to je prosto pitanje koje ne možete posmatrati jednako kao, recimo, slučaj Finske, Švedske, jedne Malte i nekih drugih zemalja. Dakle, nije slučajno da od Poljske ili Baltičkih zemalja, pa sve do Bugarske i Hrvatske, praktično su sve zemlje ušle i u NATO, a nakon toga i ostvarile članstvo u Evropskoj uniji. Suočeni se takođe, a vjerujem da će toga biti sve više u narednim danima kako se ova aktivnost intenzivira, a to je potreba opet jednog broja oponenata onome što je članstvo Crne Gore u alijansi, da dokažu da je, recimo, vojna neutralnost mnogo bolja opcija ili superiorna opcija u odnosu na ovu. Dakle, intuitivno učestvovati u kolektivnom sistemu bezbjednosti, što jeste NATO, je, dakle, intuitivno superiorna opcija u odnosu na izgrađivati potpuno samostalno odbrambeni sistem. Jer to, kada kažete mi želimo da budemo neutralni, to ne znači da vi ne morate imati vojsku, ne znači da ne morate se štititi od svih ovih izazova
Pominjao sam recimo i neke od ovih najnovijih. To ne znači da se, da ste tom političkom deklaracijom vi zaobiđeni kad god bi se desio neki potencijalni sukob ili neka vrsta bezbjednosne prijetnje. Dakle, zemlje kao što su recimo Švedska ili Irska za potrebe obezbeđivanja svog sistema odbrane izdvajaju značajno veća sredstva nego bilo koja zemlja članica NATO-a, ako izuzmemo recimo Sjedinjene Države ili Veliku Britaniju, na primjer, govorimo ili uporedimo se sa ovim zemljama koje su negdje slične nama, recimo govorimo o baltičkim zemljama ili istočnoj Evropi i tako dalje. Dakle, višestruko se više sredstava izdvaja za to. Dakle, to je prosto zamka. Zamka da se nešto prezentira kao možda primamljivije, jer zašto bi mi, recimo, bili članice alijanse, ali se prenapregao objasniti da je valjda racionalnije ogromnu razliku u novcu iskoristiti za ulaganje u infrastrukturu, u zdravstveni sistem, u školski sistem i tako dalje, umjesto što biste plaćali za održavanje svoje vojske ili razvijali posebni sistem kontrole mora ili nadzora u vazduhu i tako dalje, nadzora vazdušnog prostora i tako dalje. Dakle, to su neuporedive, ali apsolutno neuporedive stvari. I osim što možda zvuči na prvi pogled privlačno, ta opcija je sasvim jasno značajno lošija ili manje racionalna nego kada govorimo o učešću u kolektivnom sistemu bezbjednosti. Takođe, ono što iz iskustva imamo prilike da često čujemo, jesu i pitanja, a šta je sa tipa vojnim misijama? Da li moram učestvovati u vojnim misijama? Šta je sa vojnim bazama? Šta je sa, recimo, terorizmom? Da li zemlja članica NATO-a je više izložena prijetnji terorizma nego ako bi, recimo, bila neutralna i slično, ili ukoliko uopšte to pitanje ne bi postavljali. Dakle, to su opet, čitam niz raznih vrsta zabluda. Dakle, svaka zemlja odlučuje pojedinačno o tome da li će učestvovati u nekoj vojnoj misiji ili ne. Primjer, možda jako dobar, je prije koju godinu situacija u Libiji, gdje nisu sve zemlje članice NATO-a po definiciji učestvovali u toj intervenciji, a učestvovali su neke koje nisu članice NATO-a, tipa Švedska, a recimo nisu Poljska i čitav niz drugih zemalja. Kada je bilo pitanje Sirije, skoro aktuelno, najveći broj zemalja članica NATO-a se opredijelio za traganje za političkim rešenjem. Dakle, zapravo nije bilo po definiciji zahtjeva za nekom vrstom učešća u konfliktu. I tako dalje. Dakle, po definiciji to ne znači da vi morate učestvovati u nekoj misiji. Vi učestvujete u nekoj misiji ili se opredjeljujete da učestvujete ukoliko prepoznajete određene interese, ukoliko prepoznajete da, recimo, Crna Gora ima za tim interesa ili ima potrebe da, dakle, učestvovanjem u takvoj aktivnosti doprinosi nekom globalnom cilju. Dakle, ne zaboravimo Afganistan i misija očuvanja mira tamo koja se ove godine privodi kraju i gdje će naši vojnici da se vrate, takođe nije bila unilateralna. Ona je sprovedena na bazi rezolucije Ujedinjenih nacija. Dakle, učestvujući u tome, Crna Gora učestvovala u naporima, između ostalog, Ujedinjenih nacija, da dovedu do kraja nešto što je bilo bezbjednosna prijetnja, pa i za ove prostore. Jer ne zaboravite, ono što možda na prvi pogled ne izgleda ili pitanje je u kojoj mjeri je izvodljivo do kraja ili 100% riješiti, ali i ovaj naš dakle, prostor može u tom smislu trpjeti određene bezbjednosne prijetnje, ali i ekonomski. Ako se samo sjetimo da neki od ključnih narko, dakle, pravaca, recimo, idu iz te zemlje iz Afganistana prema Evropi. Dakle, prevencija ili stabilizacija te zemlje, izgradnja nekog korektnog sistema je direktno naš interes. Drugo, apsolutno je netočno da učešće u NATO-u povlači za sobom odluku da se grade neke vojne baze. Dakle, NATO nema svojih vojnih baza. Naša vojska, koja je interoperabilna i već sada, bi se moglo reći, funkcioniše po standardima NATO-a, zapravo je kao dio toga sistema ili budući dio toga sistema ta jedna jedina naša vojna, jedno jedino vojno prisustvo u Crnoj Gori. Dakle, to je takođe jedna od zabluda koja se pokušava podmetnuti ili prezentirati kao neka vrsta istine. I na kraju, tema terorizma. Dakle, apsolutno nema dokaza da bilo koja nova članica NATO-a je bila više izložena terorizmu nego u nekom ranijem periodu.
na kraju neko bi mogao da postavi pitanje, znate, evo, nije Rusija članica NATO-a, pa neposredno pre Soči ste imali nekoliko terorističkih napada. Dakle, to ima veze s nekim drugim politikama, a nema veze sa ovim. Naprotiv, sve ono što pokazuje primjer mnogih zemalja, a bio sam recimo u Rumuniji pre neki dan, pokazuje zapravo jedan afirmativan odnos između bezbjednosti, recimo ekonomskih tokova i članstva u NATO. Dakle, višestruko su uvećane strane direktne investicije nakon što je Rumunija ušla u NATO, a istovremeno njihova vojska je sa preko 300.000 svedena na oko 80.000. Dakle, izgradnja između ostalog i našeg, recimo, posebnog sistema odbrane bi značila višestruko uvećanje broja vojnika koji bi takođe morali da se, čiji život i rad bi se morao finansirati iz budžeta, a već sam govorio o tome koliko bi to bilo neracionalno, imajući u vidu naš nivo razvoja i imajući u vidu naše potrebe za ulaganjem u društvenu infrastrukturu u mnogim drugim oblastima. Ono pitanje koje je nesumnjivo prisutno i u svim razgovorima će uvijek biti prisutno kada je Crna Gora u pitanju, jeste podsjećanje na intervenciju Sjevernoatlantskog saveza 1999. godine. A to znači podsjećanje, dakle, na intervenciju koja je značila i u određenom smislu i bombardovanje Crne Gore. Srećom, zahvaljujući politici našeg rukovodstva tada, Crna Gora nije bila uvučena u jedan potpuno suludi, dakle, sukob i nije pretrpjela štete ili razaranja ili žrtve koje se mogu mjeriti sa onim što su bila stradanja recimo u Srbiji u tom periodu. Ali i nekoliko žrtava koje su se desile tada, dakle nekoliko tragičnih izgubljenih života i to što je bio predmet bombardovanja ili razaranja je samo potvrda da ne smijemo dozvoliti da ikad više se mimo nas, ako već imamo šansu da sjedimo za stolom za kojim se donose neke odluke donose. Dakle, to bih rekao da je samo jedan snažan argument u korist teze da treba da budemo upravo obazrivi, da treba da se opredelimo za ono što je zaista sigurno budućnost, siguran put. Ali čak i poredeći situaciju 99. kada je intervencija objašnjena sa potrebom humanitarne intervencije, dakle, zaštiti albansko stanovništvo na Kosovu i, dakle, upoređenja sa današnjom situacijom, želim da vas podsjetim da je prije, recimo, godinu dana, kako su već uznapredovali razgovori između vlade Srbije i kosovskih vlasti o tome kako treba da izgleda ustrojstvo Kosova u narednom periodu, delegacija Srbije nakon razgovora kod Catherine Ashton otišla kod Rasmussena u NATO da traži garancije za bezbjednost Srba na Kosovu. Koliko je to danas drugačija priča? A između ostalog i to da je recimo i ta Srbija koja se opredijelila za neki drugačiji put danas u situaciji da i za svoj bezbjednosni sistem ili odbrambeni sistem takođe prilagođuje onome što su standardi NATO. Dakle, ta tema čini mi se da se iz ove perspektive zapravo potpuno obrće i može posmatrati iz dakle, značajno drugačijeg ugla. Takođe, pitanje da li Crna Gora ulaskom u NATO gubi suverenitet? Apsolutno ne. Dakle, svaka zemlja članica je tamo ravnopravna i svaki glas se broji i odluke nema ukoliko nema konsenzusa, dakle, svemu onome što podrazumijeva, dakle, odluke u kojima se vrednuje jedna zemlja, jedan glas. Dakle, nema apsolutno nikakvog gubljenja suvereniteta. U pitanju je zapravo dakle, učestvovanju u kolektivnom sistemu bezbjednosti koji vam kroz to donosi čitav niz benefita. I u tom smislu je negdje i sama dilema da li treba referendum ili ne vještačka. Dakle, ono što je jako važno i zbog čega sve ovo radimo jeste da naši građani bolje razumiju o čemu im govorimo, a sama odluka može da bude donesena i u parlamentu. Dakle, u parlamentu imate skoro 2/3 zagovornika članstva Crne Gore u Sjevernoatlantskom savezu, a sa druge strane nigdje nije prejudicirana obaveza da se organizuje referendum. Međutim, ono što je, dakle, kao što sam već kazao, mnogo važnije jeste da naši građani razumiju zbog čega sve ovo radimo. I drago mi je da već možemo obilježiti ozbiljne
efekte u tom smislu, jer samo prije nekoliko mjeseci po istraživanjima iste agencije podrška je, na primjer, bila oko 38%, da bi sada već bila oko 42-43%. I to pazite na ukupnom tijelu, što znači, ako bi danas imali referendum, tih 42 ili 43 koji su za, nasuprot oni 41 koji su protiv, vam daje na referendumu već neki 50 ili blagi procenat više u odnosu na zagovornike odustajanja od ove opcije. Dakle, mi smo već tu, ali mi moramo da konsolidujemo tu podršku i zato je važno da svi zajedno na tome nastavimo i narednih dana da radimo, da se ova naša aktivnost ne iscrpi jednim sastankom proširenoj sjednici opštinskog odbora, već da i kapilarno, da kažem, koristimo sve ove argumente i teze, ukoliko se sa njima slažete, i da pokušamo da definitivno dopremo do svakog našeg građanina. Kad je moguće očekivati članstvo u NATO-u? Mi u ovoj fazi sprovodimo takozvani četvrti ciklus akcionog plana za članstvo. Iskustvo istorijsko pokazuje da najveći broj zemalja ulazio u NATO ili dobijao pozivnicu nalazeći se među četvrtog i šestog ciklusa, dakle kraj juna kada će se donijeti konačna odluka da li je naredni summit u Velsu, summit proširenja ili nije, korespondira sa krajem našeg četvrtog ciklusa, ali tek tada ćemo definitivno znati. U međuvremenu mi nastavljamo vrlo, dakle, prilježno da radimo na oni što su naše obaveze, dakle, i da objasnimo građanima o čemu se radi, i da nastavimo reforme naše bezbjednosnog sistema, i da, dakle, sprovodimo reforme koje su takođe za članice NATO-a važne, a tiču se vladavine prava, i u tom dijelu postoji puna kompatibilnost sa onim što su ciljevi kada je članstvo u Evropskoj uniji u pitanju. Dakle, to sve sprovodimo zato što je to bitno za naše društvo. I nije slučajno uvijek bila teza, nismo toliko opterećeni datumom nekog događaja koliko nam je važno da ono što radimo, radimo dobro da bi naš sistem funkcionisao bolje i da bi naše institucije bile kvalitetnije, da bi građani vidjeli konkretnu direktnu korist od toga. Tako da mi sve radimo na način da podstaknemo saveznike da razmišljaju da to bude septembar mjesec i da to bude, dakle, naredni summit koji se održava u Velsu, dakle u Velikoj Britaniji, ali ta odluka u konačnom će biti donijeta do kraja juna mjeseca, imajući u vidu da prevashodno teme o kojima se raspravlja su, dakle, završetak misije u Afganistanu i još jedan broj tema koje su za funkcionisanje NATO-a jako važne. Dakle, ja stojim na raspolaganju da, ukoliko imate određenih pitanja, vrlo rado na njih odgovorim, ukoliko imate komentara, da ih vrlo pažljivo pribilježim, kako bi zaista ovo što je naš zajednički posao priveli uspješno kraju i kako bi i na ovom planu, kao što je Zoran na otvaranju sednice kazao, ostvarili uspjeh i potvrdili, dakle, da se svi bitni događaji kada je Crna Gora u pitanju ipak dešavaju na način da im podršku daje, dakle, Demokratska partija socijalista, jer referendum 2006. je bila jedna od naših ključnih tekovina, ali da bi rezultate referenduma do kraja utemeljili, Crna Gora treba da ima svoje mjesto, dakle, i u NATO-u i u Evropskoj uniji, pominjem ovim redosljedom, jer je realno da članstvo u NATO-u dođe prije nego članstvo u Evropskoj uniji. Hvala vam za vašu pažnju.